Javno gradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad, uz izmene na redovnim linijama kao i uvođenjem vanrednih linija od kampa na Štrandu do Petrovaradinske tvrđave, organizovalo je adekvatan prevoz za sve posetioce manifestacije. Redovne linije 3 i 9 saobraćaju po važećem redu vožnje, ali će biti pojačavane zglobnim autobusima u skladu sa predviđenim vremenima za odlazak i povratak sa festivala. Od 13. do 16. jula na linijama 3 i 9 uvedeni su i vanredni polasci u 3 časa i 30 minuta i u 4 časa. Osim karte za jednu vožnju koja košta 65 dinara, posetiocima je na raspolaganju i mogućnost prevoza uz nedeljnu kartu od 841 dinar za neograničen broj vožnji u gradu. Autobusi koji saobraćaju na linijama do festivala i kampa imaju posebna obeležja. U javnom komunalnom preduzeću Čistoća također kažu da su spremni za predstojeći festival, ali i na povećan broj turista u gradu, i to ne samo na Petrovaradinskoj tvrđavi, nego i na ostalim lokacijama. Mi smo svoje aktivnosti prilagodili iskustvu koje smo poneli iz prethodnih godina, pa smo na taj način organizovali naš rad ove godine. Dakle, sve vreme u trajanju od 24 sata neprekidno radnici Čistoće će raditi na Beogradskom keju, keju žrtava Racije, Sunčanom keju, most Sloboda, Gradić, odnosno podgrađe Petrovaradinske tvrđave i festivalski prostor. Naravno, u sve to naši radnici će biti neizostavni deo grada, da tako kažem. Dakle, na kompletnoj teritoriji grada naši ljudi će raditi u konstantnom režimu. Odnošenje smeća u potpunosti je redovno, dakle, kao i svakim danom, uobičajeno, kada je u pitanju održavanje javne higijene, i tu se aktivnosti sprovode uobičajenim tokom. Naravno, ide nam i vikend, pa će neki delovi grada raditi kao po režimu vikenda. Prošle godine Čistoća je na egzitu uklonila više od 80 tona otpada, ali ohrabruje činjenica da najveći deo odlazi na reciklažu, jer je uglavnom reč o PET ambalaži. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija i ove godine izlazi u susret novosađenima i gostima grada, pa je postavilo slavine na hidrante, ali i cisterne sa pijaćom vodom. Za razliku od ranijih godina, ovoga puta su na hidrante postavljene montažne konstrukcije, pa je tako Novi Sad zapravo dobio funkcionalne javne česme. Nove česme su posebno oblikovane da zadovolje sve savremene standarde i u buduće budu prepoznatljive za Novi Sad. Lako su dostupne za sve uzraste, osobe sa invaliditetom i životinje. Praktične za korišćenje sa jednostavnim sistemom puštanja vode i mogućnošću punjenja flašica.